Veći incident oko 11:30 na Trgu Slobode sprečio je jak kordon žandarmerije, a u sukobu su vatrene pristalice dve vodeće ekipe na tabeli koristile palice, baklje i kamenice. Tom prilikom razbijen je izlog kladionice u ulici Modene. Policija je kasnije navijače pratila do stadiona Karađorđe. Privedeno ih je nekoliko, a detalje će kasnije saopštiti novosadska policija. U sukobima nije bilo povređenih, potvrdili su nam u kliničkom centru Vojvodine. Još jedan derbi nije mogao da prođe bez incidenata, a navijači dva kluba sukobili su se i proletos, a život je 12. aprila tragično izgubio navijač Vojvodine Dejan Dimitrijević.